Imovina fabrike namještaja Konjuh Živinice u stečaju vrijedna je 49 miliona maraka. Na 11. javnom usmenom nadmetanju nije bilo zainteresovanih kupaca. Kako bi lakše došli do kupca, prodaja se radi po lotovima, pa se danas uspjela prodati autobaza. Obzirom da su postoje određeni lotovi koji ne čine sastavni dio tehnološke cjeline, to je autobaza i ona je prodana po početnoj cijeni u vrijednosti od 857.000. Mi tu moramo uvijek dobiti saglasnost razlučnog povjerioca. Razlučni povjerilac je Raiffeisen Leasing. Tu nema nikakvih problema, obzirom da su predstavnici Raiffeisen Leasinga bili na usmenom javnom nadmetanju i oni imaju saglasnost za to, ali normalno moramo dobiti i ostali dio pismeno, jel da su saglasni sa tom cijenom. Drugi dio koji je van ove fabrike je fabrika stolica. Početna cijena bila je 1.600.000 maraka. Prodata je po početnoj cijeni, ali je izostala saglasnost povjerioca. Dobili smo da se ne slažu sa tom cijenom Federalni zavod za zapošljavanje. Međutim, obzirom da se radi o objektu koji je van kruga, koji je već 10 godina bez ikakve upotrebe van funkcije, on je u veoma lošem zapuštenom stanju, smatramo da ga je potrebno prodati ili shodno članu 102 zakona o stečajnom postupku ustupiti ga razlučnom povjeriocu, izlučiti ga iz stečajne mase i na taj način da oni preuzmu brigu o tom objektu i vrši njegovo unapćenje prema svojim nahođenjima. Odluku o novoj cijeni imovine fabrike namještaja Konjuh Živinice u stečaju donijet će odbor povjerilaca. Ovaj dio, znači, proizvodni ovdje, ukoliko do sada je uglavnom uobičajeno, razlučni povjerioci su davali 5% sniženje u odnosu na prethodno. Ako bi ostavili taj tempo sniženja, naredna 12. prodaja bi cjelokupne fabrike bila, znači, oko 39 miliona, što je izuzetno visoko i veoma je teško naći kupca koji je spreman investirati u ovo današnje vrijeme tu sumu novca. Novo usmeno javno nadmetanje prodaje imovine Konjuha bit će održano krajem marta, naglasio je Kunalić.